Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite još jedno izdanje emisije Zemlja izvor života. Podsticaji poljoprivrednicima u Republici Srpskoj povećani su sa 60 na 71 milion maraka, a u ovoj godini će kroz ovu stavku te razne projekte u poljoprivredu u Republici Srpskoj biti uloženo preko 200 miliona maraka. Rečeno je nakon sastanka predstavnika poljoprivrednih udruženja iz Republike Srpske sa predsjednicom vlade Željkom Cvijanović i predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Predstavnici više poljoprivrednih udruženja zadovoljni i nasmijani izašli su sa sastanka s premijerkom Željkom Cvijanović i predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom. Kažu, po prvi put nakon toliko godina nemaju primjedbi jer je najveći dio njihovih zahtjeva ispunjen. Slijedile su salve hvale. Po prvi put da smo sa ovakvog sastanka na visokom nivou izašli svi zadovoljni i da smo u dobrom dijelu u našim izlaganjima koja smo imali dobru podršku i od strane naših vlasti koje su nas predstavljaju, a na kraju i mi smo bili zadovoljni što je sve ono naše što smo mi i željeli i što smo predlagali u pravilniku dobrim dijelom da je to i usvojeno. Dobili smo i regresiranu naftu, ove godine se vraćaju i investicije u pravilnik, znači i mehanizacija i investicije, da ih ne nabrajam, u svim proizvodnjama, prema tom i u mljekarskom sektoru, i sa ovakvim pravilnikom možemo biti u potpunosti zadovoljni. Bitno je to da je vraćena mehanizacija, zatim da je povećano izdvajanje za mehanizaciju, zatim da je stavka povrća povećana 320%. Iz udruženja svinjara s radošću su istakli da će dobre vijesti sa ovoga sastanka prenijeti svojim kolegama koji će sada konačno moći da budu konkurenti sa svinjarima u Federaciji BiH. Jer smo ove godine u jako teškoj situaciji gdje je jako niska cijena tovne svinje i želim samo da se zahvalim i da napokon kažem da je stvarno vlada ispunila veliki dio naših zahtjeva. Imali smo određene nesuglasice koje su bile u raspodjeli podsticajnih sredstava između grana poljoprivrede, što smatramo zaista važnim za buduće naše djelovanje. Ono što je u svakom slučaju za pohvaliti da je vlada iznašla i dodatna sredstva da se agrarni budžet poveća, što dijelom treba da amortizuje sve ove udare koje idu na realni sektor, prvenstveno na poljoprivredu, i sa onim povećanjem koje smo danas definitivno dogovorili mogu da konstatujem da je zajednica živinara Republike Srpske, odnosno živinari, da će biti u ovoj godini zadovoljni. Naravno da smo ove godine puno zadovoljni nego prethodnih godina, čim se obim podsticaja povećao, došlo je do izražaja da se može više novca, da se u sve grane poljoprivrede izdvoji za podsticaje. Naravno da svi ne možemo biti 100% idealno zadovoljni, svako bi želio još više, međutim, kad se sabere ove godine koliko je povećanje na plavom dizelu, na navodnjavanju, na mehanizaciji, na povećanju za tove, sve je uglavnom povećano, u većini slučajeva nešto manje, nešto više, ali ova godina je zapamćena, mislim da će dati dobre rezultate u poljoprivredi i nadamo se da će vlada da nastavi sljedeće godine da po 10-15 miliona diže podsticaje. Mi smo dali naše predloge vezano za pravilnik i naši predloge su svi prihvaćeni i zbog toga smo i zadovoljni odlukom vlade i mislim da je sve pohvalno. Drago mi je da svi su predstavnici udruženja jednom zadovoljni i da sa ovog sastanka svi izlazimo zadovoljni. I predstavnici zadrugara nemaju se na šta požaliti jer su, kaže, prihvaćeni njihovi prijedlozi. Mi ćemo, znači, pored ovog pravilnika za podsticaje nastaviti dodatne aktivnosti i konsultacije sa resornim ministarstvom oko poboljšanja ambijenta za razvoj poljoprivrednog zadrugarstva, prije svega kroz poboljšanje zakonodavnog okvira. Znači, zadovoljni smo sa dosadašnjom
saradnjom i sa Vladom Republike Srpske i resornim ministarstvom i nadamo se da će se takva saradnja i dalje nastaviti. Ove godine imamo povećanje budžeta. Budžet za sektor pčelarstva nije povećavan zadnjih nekoliko godina. Prošle godine smo imali određena smanjenja. Hvala Bogu i predsjedniku i vladi da ćemo ove godine to povećati, to značajno. Tu ne prestaje, naravno, problematika s kojom se mi susrećemo, ali nam to svakako daje za pravo da se nadamo da ćemo u narednom periodu zajedno razgovarati i rješavati probleme sa kojima se susreće sektor pčelarstva. Kao što ste čuli iz prethodnih izlaganja, da je taj obim postaja znatno veći u odnosu na prethodne godine, da je se prišlo jednim sistemskim pristupom i svi predstavnici poljoprivrednih proizvođača su izuzetno zadovoljni, znači napravljen jedan sistemski pristup. Ja samo mogu iz poljoprivredne komore izraziti svoje zadovoljstvo što je to tako napravljeno i nadam se da će poljoprivrednici uspjeti da ova sredstva iskoristi i da poluče rezultate koji će biti u skladu s ovim posticajem. Poljoprivrednici ipak poručuju da nijedan budžet ne može da nadomjesti nelegalan i prekomjeran uvoz u BiH, te u tom smjeru traže reakciju Savjeta ministara BiH. Nakon svega ovoga je na potezu Savjet ministara Bosne i Hercegovine koji bi trebao da uredi, konačno da uredi spoljno-trgovinsko poslovanje Bosne i Hercegovine, zaštiti domaću proizvodnju i da mi ove subvencije koje budemo dobili putem pravilnika u narednoj godini usmjerimo u razvoj poljoprivrednog sektora, ostanak stanovništva na selu, unapređenju vlastite proizvodnje, a ne pokrivanju dampinških cijena koje nam dolaze uvozom mesa, mlijeka, voća, povrća sa tržišta koja su i zemalja koje su znatno više subvencionisane od nas. Po posticajima koji će u narednih 10 dana stupiti na snagu daće vjetar u leđa poljoprivrednim proizvođačima, kaže predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je naglasio da će pored 71 miliona u poljoprivredu biti uloženo dodatnih 131 milion maraka kroz razne projekte. Ne mislimo da je ovdje stalo sve i da je ovdje kraj svih naših razgovora. Problema ima još u nekim sektorima. Ovo treba posmatrati kao tehničko završeće tak razgovora naših o jednom globalnom poslu koji želimo da uradimo i diskusiju koju želimo da obavimo ovoj godini, a to je utvrđivanje politike rehabilitacije sela prije svega. I u tom pogledu mislimo da ovaj dio je sam segment svih napora koji ćemo uložiti. Naša namjera je u Republici Srpskoj da sa svim ljudima, stručnjacima, naravno onima koji žive i predstavljaju selo, u narednim mjesecima ili u ovoj godini ili najkasnijim početkom, odnosno za budžet idućoj godini, predvidimo posebne podrške vezano za rehabilitaciju sela. A za probleme izvoza voća u Rusiju Dodik je prozvao Savjet ministara. Znači uvozi se svaki šljam, dolazi svaka roba koja ugrožava ovdje ove zdrave proizvođače roba. A to je krivo nivo Bosne i Hercegovine, od čega Republika Srpska ništa nema. Da je Bosna i Hercegovina spriječila nelegalni uvoz voća radi izvoza u Rusiju, ne bi imalo ovaj danas problem. Da li to neko možda namjerno radi? Da bi upravo transfer nadležnosti ostvario, to je drugo pitanje. Samo nismo naivni kao što oni očekuju. I premijerka je zadovoljna postignutim dogovorom s proizvođačima, navodeći da će ukupna ulaganja u poljoprivredu uz ovaj budžet i sve drugo što se realizuje u ovoj oblasti premašiti 200 miliona maraka. Moje zadovoljstvo je utoliko veće što znamo da smo i prošle godine uspjeli, naravno i kroz razgovore, da intervenišemo nakon suše, da smo dobili danas i pohvale što smo uspjeli da redovno izvršavamo obaveze. Vi znate da je mnogo godina to bio problem, ali od prošlog ljeta pa do sada nema nikakvih problema. Ona je podsjetila na obećanje koje je dala poljoprivrednim proizvođačima da će po usvajanju zakona o akcizama biti povećan agrarni budžet za dodatnih 10 miliona maraka. Poljoprivreda je važan resurs grada Prijedora, pa se njen razvoj različitim vrstama podsticaja stimuliše iz gradske kase. Ovakvi podsticaji su višegodišnja praksa, a samo u prošloj godini gradska uprava je za te namjene obezbijedila 515 hiljada maraka. Ovakvi podsticaji su višegodišnja praksa, a samo u prošloj godini za te namjene gradska uprava je obezbijedila 515 hiljada maraka, izjavila je Tatjana Marić, šef gradskog odseka za unapređenje poljoprivrede. Što se tiče 2017. godine, po osnovu tog
programa smo zaprimili 281 prijavu korisnika, od kojih su 264 rješene pozitivno i korisnicima, poljoprivrednim proizvođačima je na ime podsticaja isplaćeno 241.025 konvertibilnih maraka. Naravno, najveći dio sredstava od navedenog iznosa je plasiran stočarima, odnosno za uzgoj i držanje muznih krava. Govedarstvo je i najrazvijenija grana predorske poljoprivrede, a u njoj je investirano oko 140.000 maraka prošle godine. Učinjen je korak više u podizanju plastenika i protivgradnih mreža za malinjake, a sa 150.000 maraka sanirane su i štete od aprilskog mraza. Čemu treba dodati naravno veliki iznos od strane donatora i iznos od strane korisnika koji je predstavljao 10% vrijednosti ukupnog programa, odnosno nabavljenih plastenika. I posjeduju zasade voća kod kojih je bio evidentiran mraz, odnosno štete od mraza. Od ukupnog iznosa smo isplatili 21% na ime naknada, što bi iznosilo u novcu negdje oko 150.000 konvertibilnih maraka. Prijedorski agral u godini pred nama može računati na 600.000 maraka gradskih podsticaja, ali bi ta sredstva, zahvaljujući donacijama iz eksternih izvora, kako ističu u gradskoj upravi, mogla biti znatno veća. Gradsko udruženje penzionera iz Doboja za svoje članove tradicionalno organizuje različite radionice i kurseve, a posljednje predavanje bilo je vezano za voćarstvo i voćarsku proizvodnju. Predavanju se odazvalo 65 penzionera. Iz udruženja penzionera kažu da se najstarije Doboljci iz godine u godinu sve više interesuju za voćarsku proizvodnju. Većina njih posjeduje voćnjake za lične potrebe, ali savjeti i preporuke stručnjaka su im, kako kažu, uvijek dobrodošli. Ja imam veći deo vinograda. Od voćaka tako ima jedan manji deo, koristim tako ono što je više za moju potrebu, nije za plasman na tržištu, ali posvetio sam se uzgoju vinograda, pošto potičem sa Korduna, osjetio sam tu mogućnost da može vinograd uspijevati na Krnjinu. Pošto je to malo neravničarski deo, ja sam počeo ovako sa tom količinom oko 160 komada. Nisam imao mogućnosti financijske da bi to proširio i to je veći deo koristim za sebe, za svoje prijatelje i nešto plasiram u Doboju na pijaci. U svakom slučaju ja se zahvaljujem Udruženju penzionera koje ovo organizuje redovno na već par godina. Ja posećujem neke stvari sam, čitam literaturu, ali vrlo dobro dođe. Praksa je praksa, a teorija je teorija. Voćke su glavna zanimacija u penzionerskim danima i Vaskrsi i Spasojeviću posjeduje oko 30 sadnica šljive, jabuke, kruške i kajsije. Može se dosta naučiti, samo ne mora se značiti da odjednom sve se nauči, jer treba obnavljanja, nema onaj koji je odjednom sve naučio. Naučilo se na koji način je sađenje sadnica, skrenuta je pažnja, zaštita, prskanjem, raznim uljima, onda hrana, i tako dalje, vrijeme, na koji način, jer na primjer ume prskanja to je najbolje radi pčelarstva na večer i ume temperature da bude suva kora i tada je najbolje zaštita biljke i voćke odnosno. Stručnjaci tvrde da zima ove godine neće ostaviti posljedice i trag na voćkama. Ako se tome doda pravilna rezidba, prihrana i zaštita, rod je zagarantovan. Nakon jako toplog, znači je januara, imamo jedan februar koji se vratio zimi i koji će jako povoljno da djeluje na ove voćne kulture i mi ćemo imati solidan rod i kvalitetan rod, ono što nije, što ne izmrzne, to će da dobro rodi, čak i povoljno nećemo imati prerođavanje i sitne plodove, jer ono će da taman toliko da rodi i da imamo kvalitetne, dobre plodove i da se radujemo voću ove godine. Njima sam savjetovao znači, da režu što kasnije, jer to su mali zasadi, da ne bude još svoje voćke, što kasnije, znači pred samo otvaranje pupoljaka, da ih prihrane sa dozama u zavisnosti od veličine stabala, da ih zaštite odmah sa bakarnim preparatom i u vrijeme cvjetanja da koriste zaštitu protiv molnilije i protiv nekih insekata i to je ono osnovno što oni trebaju da urade. S obzirom da je ova aktivnost veoma popularna među starijim građanima, prvi čovjek dobojskih penzionera tvrdi da će udruženje nastaviti sa organizacijom ovakvih kurseva koji su besplatni. Ove godine se jako dosta prijavilo kandidata koji nisu bili protekli godine, što znači da postoji jedan interes, jedno interesovanje za ovaj vid poljoprivredne proizvodnje koji je svakako prikladan i za penzionere i penzionersku populaciju,
ne zahtjeva velika fizička naprezanja, ali je veoma koristan i za zdravlje, prije svega boravak u prirodi, druženje sa voćkama, što ima svog efekta i svoje koristi. Ono što također moram istaći jeste da među nama penzionerima već imamo dosta aktivnih voćara koji se i ozbiljno bave ovom poljoprivrednom proizvodnjom, pa čak ostvaraju i značajne izvore prihoda za sebe i za svoje domaćinstvo. Mi ćemo sa ovom praksom nastaviti narednih godina, sve dok postoji interesovanje, nećemo prekidati i moram istaći da smo jedino udruženje od nas 60 u Republici Srpskoj koje za svoje članove organizuje ovakve vidove predavanja i obuke. Pored ovog, udruženje organizuje i kurs iz pčelarstva kao i predavanja vezana za zdravstvene teme. Pored teoretskog dijela sa svim tim upoznaju se i kroz praktičan rad. U Modriči je protekle sedmice održano četvrto predavanje u okviru ovogodišnje zimske škole za poljoprivredne proizvođače. Četvrto predavanje bilo je namijenjeno proizvođačima mlijeka. Proizvodnja mlijeka na području opštine Modriča svake godine raste. U 2015. godini proizvedeno je oko 2,5 miliona litara, a na kraju 2017. proizvodnja mlijeka iznosila je blizu 4 miliona litara, pa je ostvarena premija po osnovu predatog mlijeka iznosila oko 850 hiljada maraka. Proizvođači mlijeka sa područja opštine Modriča imali su priliku da prisustvuju predavanja u okviru zimske škole za poljoprivrednike, na kojem su mogli da čuju kako da unaprede proizvodnju i koji su to savremeni trendovi u proizvodnji mlijeka. Bavim se stočarstvom, mljekarstvom već 20 godina. Od toga se može živjeti, nije to neki život težak, ali može se, hranim porodicu i dobro je uglavnom. Imam 5 muznih krava i imam 3-4 bika i 2-3 teladi, tako da ja i supruga živimo od toga sad i dobro je. Današnje predavanje znači obnovu znanja, iako smo ih već upućeni, dosta bavimo se tim dugo vremena, međutim ipak uvijek nešto novo ima i ako nešto zaboravimo, ovi nam naši predavači pokažu, ponovo upozore na neke greške, na neke novine i tako. Bavim se mljekarstvom već nekih 15 godina, znači faru poslije nekih 50 grla. Znači nam dosta u predavanju, znači uvijek nam sve nešto novije čujemo što iskoristimo na svim farmama. Predavanje u okviru zimske škole u Modriči organizuju Odjeljenje za privredu i društvene delatnosti opštine Modriča i Resor za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi Republike Srpske. Dragiša Marković iz Resora za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi istakao je da je sadržaj predavanja za proizvođače mlijeka napravljen na osnovu stanja sa terena koje su zatekli obilazeći farme u toku prošle godine. Mi smo u toku prošle godine obišli dosta farmi, snimili dosta tih i uspješnih praksi, ali imamo nažalost i dosta loših praksi kad je u pitanju proizvodnja stočne hrane i kad je u pitanju gazdovanja inače sa živom stokom. Te greške smo kroz ovo naše predavanje obradili i kroz druženje sa poljoprivrednim proizvođačima ukazat ćemo na greške kako bi uspješno proizvodili i kako bi spustili cijenu koštanja mlijeka na najnižu, jer inače imamo visoku cijenu proizvodnje mlijeka na ovom regionu, a na istom regionu imamo proizvođače koji imaju vrlo uspješnu proizvodnju i gdje imaju vrlo nisku cijenu koštanja mlijeka i proizvode fantastične rezultate. Tako da našem regionu uspud da kažem da imamo proizvođače gdje se proizvodnje kreće od 3,5 hiljada litara mlijeka pa do preko 10 hiljada litara mlijeka. Znači postoji kapaciteti, postoji prostor za poboljšanje i mi želimo ta naša iskustva da prenesemo ovim poljoprivrednim proizvođačima mlijeka i da pokušaju da popravljaju znači svoju proizvodnu praksu kako bi imali nižu cijenu proizvodnje mlijeka i kako bi mogli više da zarade i bili spremni za utakmicu koja nas čeka ulaskom u Europsku uniju. Najčešće greške koje prave kad je u pitanju proizvodnja stočne hrane je nekorištenje dovoljnog broja kultura u proizvodnji, neadekvatno korištenje inače vrlo skromnih poljoprivrednih površina koje imaju i problemi kod konzervisanja stočne hrane. Pokušat ćemo da i prenesemo neka iskustva u proizvodnjama gdje na jednoj površini mogu da imaju dvije žetve godišnje, da odaberu one kulture koje u sebi imaju najbolji hranidbeni sastav i kulture koje ne koštaju mnogo u proizvodnji, a daju izuzetno visoke prinose.
Predavanju su prisustvovali i učenici 3. razreda poljoprivredne škole u Modriči. Nakon 4. stručnog predavanja u okviru Zimske škole za poljoprivredne proizvođače, održat će se još 2 predavanja o aktuelnim temama u poljoprivredi. Projekat razvoja i saradnja u regiji Birač 2, koji je finansirala Kraljevina Holandija, a sproveo razvojni program Ujedinjenih nacija u BiH, već duže bilježi svoje pozitivne rezultate. Pravi primjer su poljoprivrednici koji su kroz ovaj projekat napravili veliki iskorak. Jedna od osnovnih uloga projekta za poboljšanje i saradnju regije Birač je podržati poljoprivredne proizvođače voća i povrća, kao i sektor stočarstva. Sena Domirović, iako je rodom iz Vornika, 2010. odlučio zakupiti zemljište u Konjović polju kod Bratunca, te započeti stakleničku proizvodnju povrća. Danas ima oko 4500 metara kvadratnih zatvorenog stakleničkog prostora i 500 metara kvadratnih staklenika za rasadnike. Sve je to ostvario zahvaljujući vlastitim sredstvima i zahvaljujući pomoći UNDP-a. Mi kako smo počeli od 2010. godine, pošto smo se širili iz mjeseca u mjesec, iz godine u godinu, krenuli smo odmah 2011. godine, mislim da je krenulo program jedan sistema za navodnjavanje za jagodu. Kasnije se ta saradnja širila iz godine u godinu i ovo nije samo uspjeh naš opšte poljoprivredne zadruge Agrofood, nego uspjeh UNDP-a, jer kad smo radili rasadnik tamo, oni su radili grijanje, svake godine sisteme za navodnjavanje su pomagali. Zatim dole smo radili jedan objekat hladnjaču za skladištenje povrća, 150.000 maraka je bio vrijedan. Omerović je danas jedan od vodećih farmera u ovoj regiji, a preko njega i manji proizvođači imaju pristup tržištu. Preko nas, dakle, znači svi kooperanti koje smo mi tokom ovih godina uspjeli da na neki način izgradimo, mi od njih otkupljujemo proizvode i plasiramo u lanac Z-marketa na regiji Birač. Imamo tržište i u Sarajevu. Tako lagano razvijamo tu kooperantsku mrežu, teško je to, veoma teško, ali nadam se, evo i ove godine jedan program proizvodnja paprike također je se tu u NDP uključio sa kompletnim sistemom za navodnjavanje i folijom, kako je planirano negdje oko 150 tona paprike proizvesti za domaće. U Potočarima kod Srebrenice 2002. godine osnovana je opšta poljoprivredna zadruga koja se bavi otkupom jagodičastog voća, uglavnom maline i kupine. Pored otkupa, ova zadruga ima i vlastite plantaže kupine i maline i godišnje proizvodi do 130 tona ovog jagodičastog voća. Svih ovih godina i ovoj zadruzi veliku pomoć dala je organizacija UNDP-a. S obzirom da smo imali, moglo bi se reći, u zadnjih 5 godina onako popriličnu ekspanziju koja se odnosila prije svega na instaliranje hladnjačarskih kapaciteta, što je poprilično bila su velika ulaganja. UNDP nam je pomogao u opremi koja je bila potrebna da bi mogli da vršimo preradu, odnosno sortiranje maline i kupine. Također, kroz projekat UNDP-a smo ušli u proces certifikacije Global GAP-a, što smatramo da je za neki naredni period u ovom poslu jako bitno. Sve veći zahtjevi kupaca u smislu standardizacije proizvoda, njihove proizvodnje i prerade uz realizaciju pomoći UNDP-a, mi smo ušli u proces certificiranja. U proteklom periodu UNDP je organizovao i razne treninge vezane za klimatske promjene i IPARD fondove. UNDP je poprilično pomogao lično meni, a samim tim i firmi u savršavanju kroz prije svega treninge koje su organizovali, putovanja koja su nam omogućila da vidimo i neke druge mogućnosti u proizvodnji. UNDP je organizovao trening u izgradi biznis planova, ali potrebni su nam i dalje stručna usavršavanja i da vidimo koje to još mi mogućnosti i kapacitete možemo da iskoristimo u narednom periodu kako bi jednostavno mogli da opstanemo i da funkcionišemo. Hamed i Emina Ibrahimović vratili su se u naselje Bjelovac kod Bratunca 2001. godine. Danas imaju farmu sa oko 40 krava i bikova, proizvode mlijeko. Samo u prošloj godini prodali su preko 80.000 litara mlijeka mljekari u Gradačcu. Donirao isto mljekaru isto za otkupnu stanicu, donirao i on materijal, ja sam sa sobom radio tu. Tako da smo počeli. Proširio sam dosta tih grla i sve, e onda znači prije 5-6 mjeseci da smo donirali to i linijsko izmuzište. Da smo, to mi je dosta mi je pomoglo.
i dosta mi pomogli. Prije sam ostanem po 2-3 sata, sad ostanem za sat vremena, sve završim. Pa ustaje se rano, 4 do pola 5 ustajemo, radimo, do 8 ujutru namirimo sve, glavno imamo svoju otkupnu stanicu. I predajemo mlijeko Inmer Gradacu, zadovoljni smo sa Indipijom, do sad su nam pomogli u stoci, u izgradnji mljekare, iz muzište su nam pomogli, tako. Zahid Hasanović vratio se u mjesto Cerska u opštini Milići 2002. godine. Tada se odlučio baviti ovčarstvom. 2013. godine u Indipiji mu je donirao 30 grla ovaca sorte Ile de France uvezenih iz Francuske. Prezadovoljan sam, znači, držao sam jednu godinu, znači, Ile de France sa pramenkom. I nisam uspio da kontrolišem, nisam mogao kontrolišem, znači i ove sam pramenke moje rasprodao, ostavio sam Ile de France. Ile de France ima, znači, što se meni najviše sviđaju, tri karakteristike, znači što je ovca jako plodna, ima koeficijent 1,9, jako mlječna i jako dobra majka. Što ne treba ništa bolje za jednoga, znači, farmera, da nemaš problema sa tim. Od njiha 30 grla, kad sam izašao na tržište, znači, više sam zaradio nego od mojih 80. E, to je najveći razlog, znači, da imam kupce na sve strane, ljudi se javljaju, traže i tako. Ja se zahvaljujem Indipiju što je pomogao na ovom programu, znači što je odradio, ovaj program je fenomenalno, znači da nije njiha bilo, ne bi odvolnisa ni bilo. Naselje Skelani, udaljeno 50 km od Srebrenice, preduzetnik Nebojša Stevanović 2015. godine osnovao je firmu Magmal koja se bavi proizvodnjom alata za brizganje plastike. UNDP nas prati od kako smo počeli ovdje, znači prvo sa objektom, poslije toga prve radnike koje smo zaposlili u UNDP je donirao trening i obuku za njih. Sad smo u projektu uvođenja certifikata i standarda koje također pomaže UNDP. Najviše im znači pomoć UNDP-a koji se odnose na treninge radnika. Kad startujete iz početka, kad nemate obučene radnike, faktički vi nemate ni prihod. Znači, pogodili su ključne tačke u kojima da nam pomognu i mislim da je se to pokazalo kao dobro. Projekat razvoja i saradnja u regiji Birač 2 finansirala je Kraljevina Holandije, a sproveo razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini. Razvojni program Ujedinjenih nacija UNDP pokrenuo je program oporavka regije Srebrenica, ali i opština Bratunac, Milići i Vlasenica kao i grada Zvornika. Iz većine ovih lokalnih zajednica ističu da je prednost ovog projekta što je provođen u kontinuitetu. Prije 15 godina razvojni program Ujedinjenih nacija pokrenuo je program oporavka regije Srebrenica. Program je kreiran kako bi podržao lokalno stanovništvo s ciljem ponovne uspostave uslova za život. Program je trajao od septembra 2002. do decembra 2016. godine, a od 2004. su njegovo finansiranje uključila vlada Kraljevine Holandije. Pored Srebrenice, program se provodio i u opštini Bratunac, koju posljednjih 17 godina vodi načelnik Nedjeljko Mladenović. Njegova najveća vrijednost, kaže Mladenović, je što je program provođen u kontinuitetu, tako da su svi oni koji su na njemu radili mogli vidjeti stvarne potrebe opštine. Kada je riječ o ovom projektu, on je rađen u više faza i svaka faza koja je kandidovana prema holandskoj vladi kao i drugim donatorima koji su sufinansirali ovaj projekat, bila je prema potrebi ovih opština, odnosno njenih građana i sve sfere života bile su uključene u taj projekat. Znači, pre svega od infrastrukture koja je bila uništena u toku ratnih dejstava, od razvoja poljoprivrede, zapošljavanja, rješavanja socijalnih kategorija, izgradnje kapitalnih projekata i sigurno kada se ovaj projekat završi da će dosta tih aktivnosti ostati održivim. Od samog početka ovog programa u njegovu sprovedbu bila je uključena i opština Milići. U ovoj opštini ističu kako imaju odličnu saradnju sa UNDP-om. Vjeruju da će se ona nastaviti jer je dala pozitivne efekte. Recimo, konkretan primjer jeste nabavka steonih krava junica. Kad smo počinjali sa mljekarstvom, tako da smo riješili taj problem i taj projekat vrlo brzo zahvaljujući UNDP-u. Da nije bilo toga, ne bi ni bilo tako. Istovremeno imamo projekte u oblasti voćarstva. Isto tako idemo planski zajedno sa UNDP-om. Ono što nam je jako pomoglo jesu edukacije koje su bile organizovane za poljoprivredne proizvođače, a i za naše samostalne stručne saradnike u okviru organizaciji UNDP-a.
Pored lokalnih zajednica njihovog stanovništva, direktnu korist od ovog projekta imale su i nevladine organizacije ove regije. Udruženje žena Maja iz Kravica kod Bratunca, koje je osnovano 2001. godine, do sada je sa UNDP-om realizovalo nekoliko projekata. 2013. osnovale su i zadrugu koja je neka vrsta podrške za socijalne kategorije stanovništva. Faktički naša zadruga ima dosta segmenata socijalnih preduzeća, kako bih rekao, zato što okupljamo žene koje su dobile preko naših programa, one su naše kooperance. Druga stvar, one su podrška nama u održavanju naših ovih radova. Mislim da smo jedan segment socijalnog preduzeća koji, eto, nažalost, u Bosni i Hercegovini nema taj segment da se prepoznaje. Ali, eto, uglavnom mi to radimo. Nakon dugogodišnje sprovedbe ovog programa, vidjevši razvojni potencijal ove regije, UNDP zajedno sa UNICEF-om i UNHCR-om 2013. godine pokrenuo je projekat razvoja i saradnje u regiji Birač. Cilj je bio potaknuti ekonomski razvoj regije i osigurati bolji kvalitet života uz primjenu lider principa, koji je protekli 20 godina bio učinkovito sredstvo pružanja podrške ruralnom razvoju Evropske unije. Pored Srebrenice, Bratunca i Milića, ovaj projekat uključuje i opštinu Vlasenica i Zvornik. Opštinska uprava opštine Vlasenica može se pohvaliti kontinuiranom, a mogu slobodno reći i uspješnom saradnjom sa regionalnom kancelarijom UNDP-a u Srebrenici kada se radi o realizaciji programa Birač 1 i Birač 2. Kao dokaz ovoj tvrdnji, mi za sebe imamo više od 10 uspješno realizovanih projekata. Prije svega to su većinom bili projekti iz oblasti ekonomskog razvoja, ali bitno je naglasiti da većina projekata imalo multisektorski karakter, dakle da su uključivali i aspekte društvenog razvoja i zaštite životne sredine. Tokom i nakon realizacije ovih projekata više hiljada građana opštine Vlasenica je osjetilo direktnu ili indirektnu korist. Prije svega bih istakao nekoliko projekata iz oblasti poljoprivrede, nakon čije realizacije ovo područje opštine Vlasenica bilježi konstantan rast poljoprivredne proizvodnje, pa tako i dan danas. U Zvorniku je 2013. godine uspostavljena i opštinska komisija za socijalnu zaštitu i inkluziju s ciljem prepoznavanja socijalnih kategorija stanovništva ove opštine i njihovog uključivanja u društveni život. Komisiju čine predstavnici svih sektora koji se bave pitanjima socijalne zaštite i inkluzije na području grada Zvornika. To su stručnjaci koji su dokazani u svom poslu i koji su se uključili u rad komisije dajući doprinos da uspostavimo principe multisektoralnosti i saradnje na rešavanju najurgentnijih pitanja. Zajednički smo radili na identifikovanju najznačajnijih problema u oblasti socijalne zaštite i inkluzije na području grada Zvornika, a onda smo i preduzimali korake ka njihovom rešavanju. Najbolji primer za to je upravo Centar za podršku deci sa smetnjama u razvoju i njihovim roditeljima, jer je i počeo da radi kao oblik saradnje između različitih subjekata socijalne zaštite i inkluzije i nastavio da radi do kraja projekta razvoj i saradnje u regiji Birač, a evo i funkcioniši nakon njegovog završetka. Do sada je projekat razvoja i saradnje u regiji Birač postigao sljedeće rezultate. Uspostavljene su komisije za socijalnu zaštitu i inkluziju svih pet opština. Putem malih infrastrukturnih inicijativa poboljšan je kvalitet života za oko 6.000 stanovnika, većinom povratnika. 795 djece ima korist od poboljšanja socijalnih usluga. Povećani su prihodi za 534 poljoprivrednika, većinom povratnika, većinom u Vlasenici i Zvorniku. Očekivani rezultati do kraja projekta su otvaranje 250 novih radnih mjesta, povećanje izvoza za 5% za preduzeća u regiji, povećanje prodaje za 10% u poljoprivrednim lancima u regiji, najmanje milion maraka javnih investicija za ekonomski razvoj u svih pet opština. Na planinskom prevoju Borova glava, koja se nalazi na dionici puta Livno-Kupres, veće skupine divljih konja koji imaju svoje stanište u blizini stvaraju velike probleme vozačima. Pretke divljih konja tokom 70. godina traktori su istjerali iz njihovih štala, a danas su oni jedna od glavnih livanjskih turističkih atrakcija. Kraško polje iznad Livna im je glavno stanište, ali tokom zimskog perioda zaštitu traže u podnožju Borove glave, tako da ih je uz put od Livna prema Kupresu lako uočiti, ali se sa njima na tom putu i sresti. Pokazalo se da u uslovima slabe vidljivosti to može biti itekako neugodan susret. Mi smo samo u ovoj godini, znači evo za nepunih
50 dana imali 4 prometne nezgode, 3 su zabilježene u mjesecu veljači, jedna u mjesecu u siječnju. Kad je u pitanju 2017. godina, imali smo čak 17 prometnih nezgoda na tom dijelu puta, imali smo jednu prometnu nezgodu gdje jedna osoba zadobila je određene ozljede, na sreću radilo se o lakšim tjelesnim ozljedama, imali smo 3 prometne nezgode s većom materijalnom štetom. So je ta koja mami konje na put, a nikakve fizičke prepreke ne postoje koje bi im onemogućile pristup kolovozu. Rizik je, znači bez obzira na brzinu, rizik je, evo vidimo zimski period, znači poledica je, mi kažem, evo već ovih zadnjih dana, pogotovo ovo kako je snijeg napado, pokušavamo doći prije mraka, provjeriti stanje na cesti i otjerati konje onoliko koliko može. Oni će doći u ranim jutarnjim satima jer mi nismo u mogućnosti organizirati 24-satno dežurstvo. Nemamo, financijski ne možemo. Sve do pred kraj prošle godine na snazi je bila posebna odluka Skupštine opštine Livno o zaštiti livanjskih divljih konja, ali onda dosta neočekivano stavljena van snage. Jedan od razloga su štete koje su konji pričinjavali, drugo praktično neriješeno vlasničko pitanje strukture konjske populacije, zatim neriješena još uvijek uloga, iako je, znači, treba da se odredi i definira uloga i nadležnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva i uloga cesta i uloga policije. Ako bi se vratili unazad nekoliko godina, sve moguće štete koje su nastale na ovome području, preko 90% štete su načinili ljudi koji svaki dan ovdje prolaze. Znači ne ljudi sa strane, ljudi stranci koji ne znaju, nego oni koji nekoliko puta dnevno prođu, pa tako možemo slobodno reći da je uvijek protekli, ne u ovom sazivu županijske vlade nije niko, hvala Bogu, ali u prijašnjim sazivima županijske vlade smo imali da je ministar policije nekadašnji, mišćini koliko se ja sjećam dobro, 2 puta zgazio konja, predsjednik vlade jednog, ministar zdravstva jednog, Tomislavgradska hitna jednog. Koji je u tim slučajevima bio u pravu, konj ili čovjek, nije teško pretpostaviti, ali koga sada prozivati za eventualno nove štete takve vrste nakon što je opština povukla odluku o zaštiti divljih konja. Sad se nalazimo u jednom prostoru koji nije pravno, znači, riješen. Pravno nisu ničim, mislim, ako gledamo onu pravnu stranu. Od divljih konja kao takvih izgleda više štete nego koristi, a već sada ih ima blizu 600. Samo da je više ozbiljnosti, mogli bi se oni itekako dobro iskoristiti u turističke svrhe, ali kako kada ovdje ne postoji ni turistička zajednica koja bi u tom smislu neke stvari pokrenula. Pogledajmo i vijesti iz poljoprivrede. S domaćim jabukama koje su izvožene u Rusiju i ranije su miješane i reeksportovane jabuke iz uvoza uz prešutnu saglasnost institucija Republike Srpske, sve dok prevaru nedavno nije otkrila Rusija. U krugovima izvoznika i kooperanata bijeljinske kompanije Fruit Company, zbog koje je Rusija zabranila uvoz jabuka iz Bosne i Hercegovine, javna je tajna da je redovno miješano do 40% uvoznih jabuka, koliko je prešutno odobreno i na taj način su do sada reeksportovane 1000 tona. Iako je sporazumom Ruske Federacije i Bosne i Hercegovine precizirana obaveza osiguranja da voće i povrće koje se izvozi bude isključivo domaće, piše portal kliks.ba. Iako je i čitav sistem kontrole u nadležnosti Republike Srpske, svi istupi vezani za ovaj slučaj odnosili su se na prebacivanje loptice na državni nivo. Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske nedavno je javno obznanilo da se protivi odluci o uslovima za registraciju i obavezama izvoznika voća i povrća u Rusku Federaciju, čime je ponovno pokretanje izvoza jabuka na rusko tržište postalo upitno. Pitanje je čime vlasti Republike Srpske pravda i ovaj potez i u čijem interesu je nastavak blokade izvoza. Podsjećamo da je ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović nedavno izjavio da se ovom odlukom direktno unapređuje sistem kontrole i da se ni jednim dijelom odluke ne dira u nadležnost entiteta. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske odbacilo je navode ministra Šarovića vezano za probleme izvoza voća za Rusku Federaciju i navodi da je upravo ovo ministarstvo prvo reagovalo i brisalo iz evidencije izvoznika, firmu i sve kooperante navedene firme koja je izvršila reeksport jabuka porijeklom iz Poljske u Rusku Federaciju.
Inspektorat Republike Srpske izvršio sve inspekcijske kontrole uključenih subjekata sa područja Republike Srpske, a izvještaj o izvršenim kontrolama su dostavljeni i Ministarstvu spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, kao i MUP-u i Tužilaštvu Republike Srpske s ciljem provođenja dalje istrage. Podjela nadležnosti u oblasti poljoprivrede i spoljne trgovine je jasno definisana Ustavom BiH i Ustavom Republike Srpske, te se date činjenice ne mogu nazivati jeftinim štosovima, kaže ministar Šarović, navodi se u saopštenju Ministarstva poljoprivrede. Snijeg je dobrodošao strnim usjevima jer će omogućiti akumulaciju vlage u zemljištu i zaštititi ih od niske temperature, a odmah nakon njegovog topljenja neophodno je žita prihraniti i zaštititi, rečeno je Srniju u Prijedorskoj kancelariji resora za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske. Rukovodilac ove kancelarije Daniel Egić kaže da će snijeg omogućiti akumulaciju vlage u zemljištu, a ujedno će zaštititi usjeve od uticaja niske temperature. Kaže da nakon topljenja snijega proizvođači treba da obave jednu od najznačajnijih agrotehničkih mjera, prvu prihranu. Po izlasku iz zime treba dodati đubriva da bi se nastavio normalan razvoj biljaka, kaže Egić. Prema njegovim riječima, s obzirom da su na ovom području uglavnom kisela zemljišta, za prihranu se koriste azotna đubriva. On je dodao da je orijentaciona preporuka za prihranu 25 kg azota za jednu tonu projektovanog prinosa. Krajnji cilj projekta rodno odgovornog budžetiranja, koji zajedno provode Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Gender centar Vlade Republike Srpske, jeste da se u lokalnim zajednicama sistemski riješi pitanje podrške ženama na selu, rekla je predstavnik ovog ministarstva Drena Đukić. Prije početka dvodnevne obuke posvećene formiranju gender tima i iniciranju inovativne gender akcije za rodno odgovorno budžetiranje na regionalnom nivou, koja se održava u Banja Luci, Đukićeva je istakla da će svaka zdrava ideja koju predlažu udruženja žena na selu imati podršku Ministarstva poljoprivrede. Ona je navela da će na dvodnevnoj obuci učestvovati predstavnici ministarstva, lokalnih zajednica Banja Lučke regije, kao i udruženja i zadruga ove regije. Prema njenim riječima, u okviru projekta rodno odgovornog budžetiranja planirano je da do oktobra u Banja Luci bude formiran prodajni centar za proizvod udruženja i zadruga Banja Lučke regije, ali i cijele Srpske. Na području Predorske regije prošle godine je potvrđeno prisustvo aflatoksina u jednom uzorku mlijeka, a od 72 kontrolisana, rečeno je u Novom Gradu na predavanju za poljoprivredne proizvođače. Duško Komnenović iz Predorske kancelarije resora za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske kaže da je kontrola rađena na osnovu preporuka resornog ministarstva. Kaže da u slučaju loše kvaliteta stočne hrane u kojoj se evidentira aflatoksin, proizvođači mogu koristiti apsorbente. On je poljoprivrednim proizvođačima rekao da se aflatoksin u stočnoj hrani može javiti zbog vremenskih prilika tokom vegetacije biljke ili ako silaža nije pravilno spremljena i uskladištena. Komnenović kaže da osim toga većina proizvođača ima problema jer prošle godine zbog suše nisu mogli da pripreme dovoljne količine hrane i savjetovao da se ne pretjeruje sa koncentrovanom hranom jer to može dovesti do metaboličkih problema. U narednoj sedmici izgledno je osjetno hladnije vrijeme praćeno padavinama koje će u prvih par dana biti izraženije, a snijeg je moguć i na krajnjem jugu. Predviđa se rast snježnog pokrivača od 20 do 30 cm. Jutarnje temperature kretaće se između minus 10 i minus 15 stepeni, a dnevne od minus 5 do 2 stepena. Od 1. marta i u dane narednog vikenda temperature će biti ugodnije u plusu. Dodatni snježni pokrivač poslužit će ozimim usjevima kao dobra zaštita od niskih temperatura u narednom periodu. Pogledajmo agroprognozu. Po starom dobrom običaju, pozdrav svim gledalcima naše televizije u cijelom svijetu, posebno pozdrav vrijednim poljoprivrednicima koji su se uvjerili da priroda vraća svoje dugove. Nije ugrizla ušima, ali ošinila repom, naravno misli na zimu. I svjedoci smo da je mjesec februar, evo već sad po statistikama, hladniji od višegodišnjeg prosjeka. Odavno nismo imali hladniji mjesec.
mislim, u ovom trendu globalnog otopljenja, ali evo i početak februara donosi slične vremenske prilike. Naravno, o tom malo kasnije. Malo ćemo se vratiti u februar, koji ipak, smijemo reći na zadovoljstvo vas, pa i nas, zaljubljenika u poljoprivredu, donio i zahlađenje, i snijeg, i snježni pokrivač, i umirio poljoprivredne kulture, jer postala velika opasnost da nakon izuzetno toplih i decembra i januara, februar izvuče poljoprivredne kulture i onda nam i slabim razmjerima nanese velike štete. Ali evo, ozimice su u dobroj kondiciji, pšenice izbokorile, pojavio se i snježni pokrivač, ma kako on tanak ili debeo bio, u svakom slučaju štiti poljoprivredne kulture od izmrzavanja i čuva temperaturu zemljišta koja na dubini od 10 cm još uvijek ima uglavno vrijednost između 2 i 4 stepena. Šta reći za sljedeće dane, evo već smo sad u pravoj zimi, iako je kraj zime, naime za nas meteorologe prvi dan proljeća je 1. mart, ali bit će zime i u martu. Sam kraj zime donosi prave zimske vremenske prilike. Šta se dešava upravo ovih dana? Sibirski anticiklon, dakle polje visokog vazdušnog pritiska sa hladnom vazdušnom masom je severnije od naših krajeva, a na jugu imamo u Mediteranu jedan ciklon koji ubacuje vlagu i to je idealna situacija da pada snijeg. Tako da će snijega biti i u ponedeljak i u utorak, ali razbijanjem ili tanjim oblacima doći do spuštanja hladne vazdušne mase sa prostora Sibira pa sve ovo do juga i koji će donijeti osjetan pad temperature i sad ćemo snijeg i snježni pokrivač prihvatiti kao pravo blagodet i zaštitnik naših poljoprivrednih kultura. U srijedu, dakle na samom početku mjeseca marta, očekujemo jutarnje temperature i do minus 15 stepeni u planinskim krajevima i niže. Tek tamo negdje u četvrtka i petka očekujemo, a opet dobro je da će biti tako zbog eventualnih poplava i topljenja snježnog pokrivača, blagi porast temperatura, ali još uvijek ne smirivanje atmosfere, još uvijek će biti nestabilno, snijeg će jenjavati, ali će biti sve češće kiše. Naravno, mart ko mart, baba Marta, kaže naš narod, zbog čega baba Marta, eto naše bake ponekad budu nervozne, privrtljive, nekad nas maze i vole, a nekad nas, Boga mi, šivnu, pa onda otud i taj epitet baba Marta, iako se nekad ovaj mjesec zvao i Brezin, kod Slovena ožujak, negdje gdje ima puno vjetra je vetreniji na području Hercegovine, na primjer, ali evo, bez obzira kako se zvao, on je dosta promjenljiv. I za njega, kao i za zimu, postoji vjerovanje, ako ne ugrize u ustima, onda ošenje repom. Hvala Bogu, evo, mart počinje sa ugrizom, nadamo se da će onaj ostatak mjeseca donijeti ljepše i ugodnije vrijeme kako za nas u gradu, tako i za vas na vašem voćnjaku, povrtnjaku i vinogradu. I da ne zaboravim upozoriti vas koji imate plastenike i staklenike da provjerite svoje sisteme, jer baš srednjom sedmice stižu pravi minus. A kad sam već spomenuo baku Martu, da odem do kraja, postoje jedna lijepa priča u narodu koja govori o baki Marti i kozlićima, ponegdje zovu i mjesec Mart jarac. Zbog čega baka Marta je na mene, baka izvela svoje jarče u mjesecu martu i izazivala mart kako je februar ljepši od marta. A mart posudi 3 dana, kažu po toj legendi, od februara, obzirom da februar ima 28 dana, pa zaledi i baku jarče. Pa negdje u stočarskim krajevima i danas imaju kao okamenjeni jarči i kozlići i zbog toga ga zovu i Mart jarac. Eto, jedna lijepa priča vezana za našu tradiciju. Znamo odakle smo pošli, nadamo se da znamo i kuda idemo. Jer kaže za narod koji ne zna odakle je pošao, došao, ne zna ni kuda je pošao. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Zemlja izvor života. Do narednog susreta, lijep pozdrav!